Ima jedan Bošnjak povazdan klanja. Ima jedan klanja samo sabah jakšam, ide on i na džumu. Ima jedan tako kaže klanja kad se sjeti. Ima jedan klanja samo teraviju. Ima jedan klanja samo od bajrama do bajrama. Ima jedan plaho se naljuti kad mu neko rekne da on nije dobar musliman, pa on to mi ovako odbrusi. Ti ćeš meni reći da ja nisam musliman, otkako znam za sebe ja svaki dan sva tri vakta klanjam. Ima jedan ide u džamiju i klanja samo pred izbore. Ima jedan nikad nije u džamiju unišao, ni pred izbore, ni poslije izbora. Ima jedan ne klanja i ne ide u džamiju, a kaže volio bi da klanja i da ide u džamiju. Ima jedan završio medresu, a kao da nije. Ima jedan povazdan Allaha spominje, stalno viče subhanallah, elhamdulillah i halali brate. Ima jedan pa kaže da će u 70. godini doći tobe kad sve iščeji. Ne zna Hud, ne zna Hud da sutra more umrijeti. Ima jedan pa se naljuti kad mu neko kaže da je novokomponovani musliman. Ima jedan imenjak samo po imenu musliman. Ima jedan Bošnjo pa stalno priča sve najgore o hođama i hađijama. Kod hođa i hađija vidi trune valjaštine, a kod sebe i kod drugih ne vidi brdo poganluka. Ima jedan ne klanja, u džamiju ne ide, ne posti, a za bajram uvijek kurban kolje. Ima jedan kaže da je musliman u duši. Ima jedan svake godine cijeli Ramazan posti i klanja, aha prođe Ramazan, on prestane klanjat i počne pit. Ima jedan išao na čabu, a bolje da nije. Ima jedan pa mu smeta selam, jer je to arapska riječ, a ne smeta mu arapska nafta u autu. Ima jedan prema islamu se odnosi ko Srbi prema Dejtonu, prima ono što njemu godi, a ne prima ono što mu nije po volji. Ima jedan Bošnjo stalno ide u džamiju, a sa svima se svađa, sa braćom i sa komšijama, vazda se po sudovima ganja. Ima jedan stalno i svakom vazi i dersi, bi rekao insan muftija, a i on ne klanja. Ima jedan pa samo gleda šta hođe radi. Ima jedan pa veli da neće u džamiju kad vidi ko sve ide. Ima jedan dolazi u džamiju samo da ga ko vidi, a jedan drugi dolazi da vidi ko ide, a ko ne ide u džamiju. Ima jedan kaže da ima 70 glava i vratova, sve bi glave i vratove za din dao, a opet ima jedan koji veli da bi poginuo za svoju vjeru, ali kad vikneš da ide u džamiju, on kaže, e taj film nećeš gledati. Ima jedan vjeruje u Boga, ali ne vjeruje da ima džennet i džehennem. Ima jedan skoro došao tobe, pa da mu je da sad svi ljudi budu kao on. Ima jedan pa mu čisto krivo kad neko dođe tobe. Malo malo pa on tome nabije na nos kako je doskora i pio i svašta radio. Ima jedan više vremena bude u kafani nego u rođenoj kući.